Građani se mjesecima bore sa poskupljenjima osnovnih životnih namirnica i goriva, od vlasti im pomoći nema. Građani se žale, ali među njima ima i onih koji ne znaju da mogu uputiti žalbe udruženjima potrošača i nadležnim inspekcijama. Potrošači su trenutno najugroženiji u konzumiranju kolektivnih prava. Trebalo bi da smanjite akcize i šta ja znam, šta još sve. Vjerujte, svaki dan sve druga cijena. Kad god odeš u radnju, svaki put je druga artikla, ista, a druga cijena. I to je smanjena. A da li znate da postoji inspekcija da se možete žaliti? Ne znam. Zaštićeni potrošač je samo onaj informisani, ali BH građani nisu dovoljno upućeni u svoja prava. Tako će radije biti gladni nego se buniti protiv gorućih poskupljenja. Mi ne reagujemo na te cijene, ovo je jedna sporadična priča gdje ćete vi negdje u kafani ili ovako u našem nekom druženju, svi će reći da se ovo ne može izdržati, da su cijene zaista otišle, ali kada treba da preduzmemo neki korak, da napišemo neko pismo na adresu, zna se da vlada donosi ovakve odluke, da vlada jedino može da donese mjere, nigdje nema tog potrošača koji će to uraditi. Dok građani spavaju, nadležni simptomatično ništa ne preduzimaju. Godinama su tako na čekanju ograničenje stope PDV-a na osnovne životne namirnice, zakon o akcizama i stvaranje robnih rezervi. Nije njima u interesu odmah da se to ukida, jer porastom cijena i prihodi su im veći. I ko će sad da se odrekne prihoda? Da se mi razumijemo, u tom slučaju bi se moralo prihoda odreći u korist potrošača. Smatram da pored ove budžetske odgovornosti, balansa između prihoda i rashoda, ono što Republika Srpska nema, što je jedna nasušna domaćinska potreba, jeste postojanje robnih rezervi koje su kod nas duži niz godina u stečaju, i odgovornost ljudi koji predvode i obnašaju najveće funkcije u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini. Isto tako je i najveća i obaveza da ponovo uspostavi se sistem robnih rezervi. Vidjeli smo kako je Srbija na bazi upravo tih uspostavljenih robnih rezervi obezbijedila jedne, evo da kažemo, bolju, stabilniju ekonomsku situaciju nego što je kod nas. S obzirom na to da će i u narednom sazivu vlade Srpske sjediti ista lica, samo u drugim foteljama, teško je očekivati da će doći do promjena u korist stanovništva.